se tot se que mi luba. Kaj što ptica ta ljubo popea, solzi radosnici srca topea. Gledaj prekrasno si na ezeru, ovde ljubav ta nema granici. Gledaj livada cvetna ramnina, ovde bre pesna ta eo damnina. Za mnogu godini Makedonci, kade i da ste? Za mnogu godini moj narode, na Makedonija. So ljubav svega da nas gravi ime, ljubav kolema. Za večna da i vide sreda.